Na regionalnom putu Banja Luka-Bjeljina u Bačanskom naselju Krepšić u toku su završeni radovi na izgradnji mosta koji je porušen tokom poplava 2014. godine. Projekat čija je vrijednost 692.000 maraka pomogla je i vlada Srpske sa 65.000 maraka. Ovo je najfrekventnija saobraćajnica kroz Republiku Srpsku i distrikt Brčko koja povezuje Banja Luku preko Bjeljine sa Srbijom. Radovi na izgradnji mosta u Krepšiću u Brčkom, koje je odnijela nabujala rijeka Tinja 2014. počeli su krajem septembra. Kako je najavljeno, bit će ispoštovan plan gradnje od 90 dana. Mislimo da će biti sve u redu i da ćemo stigni, tako ovo vrijeme posluži, ova dva dana su stvarno dobra. Trenutno se radi na asfaltiranju i uklapanju ovog postojećeg puta prema putu mosta, isto to se radi i od ove lončarske strane. Nadamo se da ćemo sutra do kraja dana imati te uklopne stvari završene da bismo opet pustili saobraćaj na bajpas. Riječ je o projektu koji je od izuzetnog značaja za Republiku Srpsku i za distrikt Brčko. Zbog proceduralnih prepreka umjesto Republike Srpske izgradnju mosta preuzeo je distrikt posredstvom javnog preduzeća Putevi Brčko. Mi smo u dogovoru sa Svjetskom bankom zajedno sa Republikom Srpskom, zapravo koja je po određenim sporazumima između tadašnje supervizije i vlada Republike Srpske i federacije bila nadležna za održavanje te dionice puta, kandidovali sredstva u kreditu Svjetske banke za hitni oporavak od poplava. Most u Krepšiću treba biti završen do kraja ove godine. Zbog asfaltiranja pristupnih puteva mostu, saobraćaj kroz Krepšić trenutno je preusmjeren na zaobilazni put.